Ovo su glavne vesti za 24. jul 2026. godine. Prema najnovim izveštajima koji pristižu iz minuta u minut, situacija na globalnom planu nije ni malo dobra. U stvaralačkom i vojnom smislu ulazimo u fazu nezapamćene geopolitičke turbulencije gdje stari poredci pucaju po svim šavovima. U samom epicentru ovog tektonskog poremećaja nalaze se Rusija i Iran. Događaji se odvijaju filmskom brzinom, a pritisak na svjetske lidere dostigao je tačku usijanja. Izveštaji analitičara sa istoka i zapada jasno ukazuju na sljedeće. Svemu postoji granica i svijet je opasno blizu momenta posle kojeg više nema povratka. U ovom izdanju otvaramo sve ključne frontove. Izveštaji iz Norveške i SAD-a potvrđuju da je Europa prešla sve crvene linije i da se sprema ruski uzvratni udar na evropsko tlo. Tajni susret šefova diplomatije SAD-a i Rusije u Manili otkriva da se Amerikanci panično plaše poraza od Irana i da su spremni na ustupke u Ukrajini. Iranska revolucionarna garda zvanično je zapretila Velikoj Britaniji, označavajući britansku bazu RAF Fairford kao legitimnu metu za raketne napade. U Kijevu puca po šavovima pod pritiskom glasina o novom državnom udaru i ispunjenju decenijskog proročanstva o 8. vladaru. Dragi gledalci, prema analizi izveštaja norveškog portala EA Daily, Zapad se nemilosrdno približava tački bez povratka u odnosima sa Moskvom. Glenn Diesen, profesor sa univerziteta u jugoistočnoj Norveškoj, izjavio na kanalu da će Rusija u jednom trenutku morati da uzvrati udarac direktno Evropi. Jasno su stavili do znanja da vide kako se Evropljani sada otvoreno hvale koliko novca ulažu u rakete dugog dometa i dronove za Ukrajinu. Njihov cilj je da napadaju sve dublje i dublje unutar Rusije kako bi uništili njenu ekonomsku i vojnu infrastrukturu i oslabili je. Sve se to radi otvoreno. Dakle, mislim da se približavamo tački u kojoj će Rusija odlučiti da postoji granica onoga što mogu učiniti i da će morati uzvratiti udarac, izjavio je Glenn Diesen. Ovu tvrdnju potkrepljuje i čuveni profesor sa univerziteta u Čikagu, John Mearsheimer. Gostujući na kanalu, Mearsheimer je upozorio da evropski mali koraci usmereni na eskalaciju ne donose pobedu, već garantuju izbijanje velikog rata sa Rusijom. Uprkos tome što je ruski predsjednik Vladimir Putin više puta naglasio da Rusija nema nameru da napada članice NATO-a, kontinuirani napadi na rusku teritoriju stvaraju uslove u kojima Moskva više neće praviti razliku između izvora napada i vojne logistike na tlu Evrope. U ekskluzivnom intervjuu za portal Ukrajina.ru poznati politikolog i politički strateg Dmitrij Vidrin razotkrio je pozadinu hitnog sastanka održanog 23. jula 2026. godine u Manili. Sastanak između ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova i američkog državnog sekretara Marka Rubija trajao je svega 35 minuta, ali je poslao globalni potres. Vidrin ističe ključne elemente ovog razgovora. SAD se više plaše Irana nego Rusije. Sastanak se manje ticao problema u Rusiji, a daleko više paničnih procena Vašingtona o mogućem porazu SAD-a u ratu sa Iranom, naročito na teritoriji Kuvajta. Trgovina teritorijama. Amerikanci su se praktično pomirili sa porazom Evrope u Ukrajini. Spremni su da prihvate sve legitimne zahtjeve Rusije, uključujući potpuno oslobađanje Donbasa i svih novih regiona pod uslovom da Rusija ostane neutralna i ne pomaže Iranu na Bliskom istoku. A kada je reč o dijalogu sa Evropom, Vidrin naglašava da nikakvi pregovori sa celokupnom Evropskom unijom nisu mogući jer EU nema jedinstvenog političkog subjekta. Šefica Europske komisije Ursula von der Leyen opisana je kao figura koja izaziva samo podsmeh. Jedina struktura sa kojom Rusija može razgovarati jeste katolički pojas, predvođen Vatikanom i rukovodstvom Italije potencijalno na neutralnom terenu
poput Uzbekistana. Također, komentarišući politička previranja u Kijevu, Vidri navodi da je bivši ministar odbrane Fedorov obično medijsko lice bez realne snage, dok je Zelenski uklonio komandanta sirskog jednostavno da ga ne zamaraju vojni detalji da pokaže ko je gospodar u kući, tvrdi. A pravi geopolitički zemljotres izazvao je intervju koji je bivši komodor britanske kraljevske mornarice Steve Jeremy dao novinaru Tuckeru Carlsonu. Jeremy, veteran iz borbi na Falklandima, u Bosni i Hercegovini i Afganistanu, direktno je optužio zapadne političare za opasnu amatersku neodgovornost. Ključne poruke komodora Jeremija uključuju 1. Igra sa nuklearnom doktrinom. Zapadni udari na ruske strateške bombardere predstavljaju direktno gađanje elemenata nuklearne trijade. Ažurirana nuklearna doktrina Rusije iz 2024. godine izričito dozvoljava upotrebu nuklearnog oružja ako su ti elementi napadnuti ili ako nenuklearna država napada uz podršku nuklearne sile. 2. Razaranje evropske industrije. Rusija neće okupirati Europu kopnenim snagama. Ukoliko evropske zemlje ne obustave isporuke dalekometnog oružja, Rusija će preciznim udarima uništiti proizvodne pogone i fabrike oružja na tlu Njemačke i Francuske. 3. Nemoć i raspad NATO-a. SAD ne planiraju da šalju kopnene trupe da ginu u kontinentalnoj Europi. U slučaju eskalacije, NATO neće moći da formira jedinstvenu vojsku, jer će zemlje poput Mađarske i Španije odbiti učešće pozivajući se na sopstvene interese. 4. Strategija naspram retorike. Rusko delovanje vodi se jasnom vojnom strategijom pod rukovodstvom strateški orijentisanog lidera, dok Zapadom upravlja politička retorika i lideri poput Kaje Kalas, koje je Tucker Carlson u intervju nazvao glupim i infantilnim. I dok se u Europi visi o koncu, Bliski istok ulazi u novu, izuzetno opasnu fazu. Prema izveštaju lista Daily Mail, Iranska revolucionarna garda IRGC zvanično je zapretila Velikoj Britaniji. Zvaničnici Ministarstva spoljnih poslova Irana potvrdili su da će svaka vojna baza sa koje poleću avioni usmereni protiv Teherana biti direktno gađana, čime je Velika Britanija zvanično postala primarna meta uzvratnih napada. I dok se na globalnom nivou lome koplja, politička scena u Ukrajini nalazi se na ivici eksplozije. Ukrajinske društvene mreže preplavljene su informacijama o navodnom pripremanju državnog udara i predstojećoj smeni vlasti. Kandidatura Valerija Zalužnog. Bivši vrhovni komandant oružanih snaga Ukrajine i trenutni ambasador u Velikoj Britaniji Valerij Zalužni otvoreno je potvrdio Volodimiru Zelenskom da planira učešće na predsjedničkim izborima koji se očekuju ove jeseni. Predskazanje iz 1997. godine. Zalužni je podelio priču o susretu u vozu iz 1997. godine tokom školovanja u Odesi, kada mu je nepoznata žena prorekla da ga čeka težak rat i da će postati glavni ratnik u sudbonosnom sukobu. Dalje, ponovo su aktualizovana proročanstva proročice Vange u kojima se navodi da će rat prestati tek kada 8. stupi na tron. Kako se Zelenski smatra 7. predsjednikom, sve analize ukazuju na to da je Zalužni figura koja bi mogla preuzeti vlast. Razdor između Zelenskog i Zalužnog produbljen je još od 2024. godine nakon Zalužnjevog teksta u magazinu The Economist, u kojem je priznao da je sukob zapao u ratnu pat poziciju. Događaji koji slijede na jesen mogu definitivno promijeniti sudbinu rukovodstva u Kijevu. Dakle, događaji sa terena pokazuju da se žarišta više ne mogu posmatrati odvojeno. Dok se oči javnosti drže fokusirane na jednoj tački, na potpuno drugom kraju mape povlače se potezi koji mijenjaju pravila igre. Eskalacija u Crnom moru i Ormutskom moreuzu udarila je na samu žilu kucavicu globalne trgovine. Napadi na trgovačke brodove i takozvanu flotu u senci
podigli su cijene osiguranja plovidbe za nekoliko puta u samo par dana. Pitanje koje se postavlja u kancelarijima svjetskih sila više nije ko kontroliše kopno, već da li iko više garantuje bezbednost morskih prolaza. Također, informacioni rat dostigao je novi vrhunac tvrdnjama da ključne europske sile tajno razmatraju ili akumuliraju resurse za sopstvene nuklearne kapacitete. Zvanični Berlin to oštro odbacuje kao propagandu namijenjenu unutrašnjem razdoru NATO saveza, ali sama činjenica da se takve optužbe javno lansiraju pokazuje koliko su granice diplomatskog bontona porušene. Prekidi u snabdevanju i prijetnje infrastrukturi natjerali su države od Europe do Azije da aktiviraju vanredne planove. Energetska kriza više nije stvar prognoze za zimu, ona ponovo diktira inflaciju i političku stabilnost u realnom vremenu. Da li prisustvujemo kontrolisanoj eskalaciji kojom velike sile pokušavaju da izbore bolju poziciju pred pregovore ili je lančana reakcija već otišla predaleko? I, dragi gledalci, polako dolazimo i do samog kraja analize vesti za 24. jul. Kao što ste mogli da primetite, danas su u centru pažnje pre svega Rusija, Iran i Ukrajina, jer su to teme koje trenutno najviše privlače pažnju svjetske javnosti. Trudili smo se, kao i uvek, da pronađemo što proverenije informacije iz različitih izvora i da vam ih prenesemo što je moguće objektivnije, a konačni sud, naravno, prepuštamo vama. Posebno je zanimljivo sve ono što se posljednjih dana govori o Europi, o povećanju izdvajanja za odbranu, novim sankcijama i sve češćim analizama da se kontinent dugoročno priprema za mogućnost ozbiljnijeg sukoba sa Ruskom federacijom. Sa druge strane, pažnju privlače i dešavanja u Ukrajini, gdje se sve više govori o političkim promjenama i mogućnosti da bi general Valerij Zalužni, prema pojedinim medijskim navodima, mogao da bude kandidat ako izbori budu održani nakon prestanka važenja ratnih ograničenja. Za sada je reč o medijskim izvještajima i spekulacijama, a ne o zvanično potvrđenom izbornom procesu. Ljudi, kako vama sve ovo deluje? Da li mislite da Europa zaista ulazi u jednu novu bezbednosnu eru? Da li su ove promjene samo preventivne mere ili nagoveštavaju nešto mnogo ozbiljnije? I šta očekujete kada je u pitanju Ukrajina? Da li će doći do političkih promjena ili će se sadašnja situacija nastaviti? Pišite svoje mišljenje u komentarima. Volim da pročitam različita razmišljanja i da čujem kako vi gledate na sve ove događaje. Hvala vam što ste i danas bili uz naš kanal. Ako vam se ova analiza dopala, podržite lajkom. Pretplatite se ako već niste, podelite video sa prijateljima i uključite obaveštenja kako ne biste propustili naredne analize. Želim vam dobro, zdravlje, mir i svako dobro. Vidimo se već u narednom videu. Prijatno i doviđenja.